Ko zaista želi da razume veličinu našeg doba, trebalo bi da izučava istoriju elektrike. U njoj će naći priče lepše od onih iz 1001. noći. Ovim rečima Nikola Tesla, Srbin koga slavi ceo svet, osvrnuo se na istoriju čovečanstva koju je zauvek promenio. Bez električne energije, čiji je Tesla izumitelj, ni budućnost, ni život dostojan čoveka ne mogu se čak ni zamisliti. Elektroprivreda Srbije je tržišno orijentisana kompanija koja za oko 3,5 miliona kupaca obezbeđuje redovno, sigurno i pouzdano snabdevanje. Imperativ kompanije koja želi da u uslovima otvorenog tržišta ostane konkurentna i profitabilna je stalno podizanje kvaliteta usluge. Sa godišnjom proizvodnjom oko 37 milijardi kilovat sati, EPS je najpouzdaniji oslonac energetskog sistema Srbije. Instalisana snaga elektrana kojima upravlja EPS je 7124 megavata. A sve je počelo krajem 19. veka. U Beogradu je 6. oktobra 1893. godine proradila prva javna termocentrala. U hidroelektrani na Nijagarinim vodopadima prvi put je primenjen Teslin princip naizmenične struje. Samo 4 godine kasnije, 1900. u Srbiji, na reci Đetinji, kod Užica, izgrađena je hidroelektrana pod gradom. I ona se oslonila na Tesline izume. U 400 domaćinstava tada su se prvi put upalile sijalice. Do 1932. godine, kada je u Beogradu izgrađena termoelektrana Snaga i svetlost, tada najveća na Balkanu, jedini izvori električne energije u Srbiji bile su hidroelektrane. Njihova izgradnja označila je i početak modernog doba Srbije. Čak 5 hidroelektrana starijih od 100 godina rade i danas. Posle Drugog svetskog rata započela je elektrifikacija države, a već 80-ih godina prošlog veka struja je stigla u sve domove. Prosečna proizvodnja uglja u EPS-u je skoro 40 miliona tona godišnje. Samo u rudarskom basenu Kolubara 31 milion tona. Oko 52% ukupne električne energije EPS-a proizvede se od kolubarskog lignita u termoelektranama Nikola Tesla. Za 24 sata do obrenovačkih elektrana sa kolubarskih kopova dnevno se doveze i do 100.000 tona uglja. Prugom tada putuje 60 punih i 60 praznih kompozicija. Na desnoj obali Save, nadomak Obrenovca, kod Beograda, nalazi se najveća fabrika struje u jugoistočnoj Evropi. To su termoelektrane Nikola Tesla A i B, čija je ukupna snaga 2660 megavata. Kostolački kop Drmno godišnje obezbedi 9 miliona tona uglja, pa tamošnje termoelektrane, snage oko 1000 megavata, proizvedu više od 6 milijardi kilovat sati. To je oko 17% od ukupne proizvodnje EPS-a. Trećina EPS-ove električne energije je zelena energija, koju obezbeđuju hidroelektrane. Hidroenergetski i plovidbeni sistem Đerdap sa dve hidroelektrane najveći je takav sistem na Dunavu. Sa svojim prevodnicama obezbeđuju nesmetan međunarodni saobraćaj. Kada je završena 1970. godine, hidroelektrana Đerdap 1 je po svojoj snazi bila četvrta hidroelektrana u svetu. Ukupna snaga Đerdapa 1 i 2 je 1330 megavata. U ukupnoj proizvodnji EPS-a učestvuje sa oko 19%.
EPS se ponosi i svojim drinsko-limskim hidroelektranama. Svojom lepotom i jezerom posebno pleni hidroelektrana Bajina Bašta na Perućcu. Najveća hidroenergetska građevina na snažnoj i nepredvidivoj Drini. Izuzetan hidroenergetski sistem je reverzibilna hidroelektrana, snage 2 puta 300 MW. Njene mašine rade i kao generatori i kao elektromotorne pumpe, kada viškove vode iz Drine pumpaju u jezero na planini Tara. Ukupna instalisana snaga 7 drinsko-limskih hidroelektrana je gotovo 1300 MW. One ostvaruju oko 10% proizvodnje EPS-a. Distributivni sistem EPS-a omogućava nesmetano funkcionisanje tržišta električne energije u skladu sa direktivama Evropske unije. Operator distributivnog sistema obezbeđuje svim učesnicima na tržištu jednake uslove za pristup distributivnoj mreži. U cilju razvoja tržišta realizuju se projekti tehnološke modernizacije. Uvođenje Smart Grid sistema omogućit će daljinsko očitavanje potrošnje i upravljanje opterećenjem distributivne mreže. EPS grupa je izuzetno posvećena zaštiti životne sredine. Neprekidnim ulaganjima u modernizaciju i revitalizaciju termoelektrana povećava se njihova energetska efikasnost i smanjuje potrošnja uglja. Svi projekti modernizacije postrojenja EPS-a predviđaju unapređenje zaštite životne sredine u skladu sa važećim normativima Evropske unije. Od posebnog značaja je smanjivanje emisije štetnih materija, ne samo u vazduh, već i u vodu i zemlju. U poslednjih 10 godina u zaštitu životne sredine EPS je uložio oko 300 miliona evra, a u narednoj deceniji biće uloženo još milijardu evra. Biće ispoštovane sve obaveze preuzete ugovorom o pristupanju energetskoj zajednici Jugoistočne Evrope. Revitalizacijama hidroelektrana na Dunavu i Drini EPS povećava učešće zelene energije u svom proizvodnom portfoliju. Takvim projektima više se koriste obnovljivi izvori energije, ali i produžava radni vek elektrana za još 40 godina. Investicije u hidroelektrane smanjuju korišćenje uglja, samim tim umanjuju negativan uticaj na životnu sredinu, povećavaju učešće zelene energije u proizvodnom portfoliju EPS grupe. U skladu sa direktivama Evropske unije, sledeći svoju misiju, EPS planira korišćenje energije sunca i vetra, kao i revitalizaciju starih i izgradnju novih malih hidroelektrana. EPS je društveno odgovorna kompanija. U potpunosti je posvećen razvoju zajednice u kojoj posluje i unapređenju kvaliteta života u svim segmentima. Svojim donacijama pomogao je rad najvećih zdravstvenih ustanova u zemlji. Osobe sa invaliditetom i deca bez roditeljskog staranja stalna su briga ove kompanije. EPS daje punu podršku najmlađima i njihovom bezbednom odrastanju i najveći je korporativni donator UNICEF-ovog programa Škola bez nasilja. Kao najveća nacionalna kompanija, uvek i ponosno stoji uz reprezentativce Srbije. Pomažući Olimpijski i Paraolimpijski komitet Srbije i Nacionalne sportske saveze, doprinosi uspešnijem predstavljanju države na međunarodnim sportskim takmičenjima. EPS odlikuje i izuzetna posvećenost očuvanju kulturne baštine. Arheološki park Viminacium kod Starog Kostolca, nastao u doba Rimskog carstva, zahvaljujući EPS-u, danas je jedno od najatraktivnijih arheoloških nalazišta. I Muzej Nikole Tesle u Beogradu, u EPS-u, ima starog i dobrog prijatelja. EPS grupa godinama pomaže i Muzej nauke i tehnike u Beogradu, u kome se čuva naučno-tehnička baština. Izložba posvećena 120. godišnjici elektroprivrede je još jedno svedočanstvo o tradiciji elektroenergetske delatnosti u Srbiji. EPS je donator završetka izgradnje najvećeg srpskog pravoslavnog hrama u Beogradu, hrama Svetog Save. Ne samo novčano, već i brojnim projektima pomogao je i obnavljanje Hilandara i Pećke patrijaršije.
EPS ne zapostavlja ni brigu o objektima drugih veroispovesti, zarad očuvanja duhovnih vrednosti svih koji žive u Srbiji. Ipak, najveći resurs EPS-a su ljudi koji su odgovorni i posvećeni svojoj kompaniji. Velika pažnja posvećuje se zaštiti zdravlja, bezbednosti na radu, edukaciji i stručnom usavršavanju zaposlenih. Svaki novi projekat, poslovni korak i odluka u skladu su sa ostvarenjem vizije EPS-a koji je okrenut tržištu, konkurentan, profitabilan i društveno odgovoran. U potpunosti uključen u naš život. I juče, i danas, i sutra.